Poštovani gledaoci, pratite Zaječarski dnevnik za petak 7. maj. Moje ime je Katarina Golubović, a ovo su vesti dana. U Zaječaru 4 osobe preminule i još 31 novo oboleli. Gradski krizni štab najavljuje, na kulturne i sportske manifestacije možete ići samo uz potvrdu o vakcinaciji. Istraživali smo šta Zaječarci misle o potezu države da sa 3000 dinara motiviše građane da se vakcinišu. Predstavljamo vam timočkog cvetastog goluba, autohtonu rasu stvorenu u istočnoj Srbiji. U subotu zahlađenje, od nedelje ponovo toplije. Za vikend temperatura u blagom padu. U Zaječaru je prema posljednjim podacima potvrđen 31 novi slučaj zaraze od 124 obrađena uzorka. Na grudnom odeljenju Zdravstvenog centra Zaječara usled infekcije virusom COVID-19 imali smo nažalost 3 smrtna slučaja, a na infektivnom odeljenju jedna osoba je izgubila život u borbi sa koronom. Od početka pandemije obrađeno je ukupno 22.470 uzoraka, a čekaju se rezultati za još 97 ranije testiranih. Do sada je zaražavanje koronavirusom u Zaječaru potvrđeno kod 5.088 lica, od kojih 4.828 više nema znakova infekcije na testiranju. U Zaječarskoj bolnici od posljedice infekcije COVID-19 trenutno se leči 69 pacijenata, a na kiseoničkoj potpori su 39 inficirane osobe. Na odjeljenjima u COVID sistemu preostalo je još 31 slobodnog mesta za smeštaj COVID-19 inficiranih osoba. Do sada su vakcinu primili 16.117 Zaječaraca, odnosno 35,4% punoletne populacije u gradu, dok je 13.321 građanin revakcinisan. Imunizacija građana bez prethodne prijave obavlja se u Zaječarskom domu zdravlja vakcinom Sputnik od 8 do 12 časova, Sinopharm vakcinom od 12 do 16 i vakcinom Pfizer od 16 do 20 sati. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je u sredu 5. maja dodatnu finansijsku pomoć u iznosu od 3000 dinara za sve građane Srbije koji su se vakcinisali protiv koronavirusa. Vučić je naveo da na tu pomoć mogu da računaju svi građani stari od 16 godina koji su već vakcinisani makar jednom dozom, kao i oni koji to učine do 31. maja ove godine. Pitali smo Zaječarce šta misle o potezu države da sa 3000 dinara motiviše građane da se vakcinišu. Da li biste se vakcinisali sada kada država nudi pomoć od 3000 dinara? Ne, ne bih. Šta mislite o potezu države da na taj način poveća broj vakcinisanih? Pa nemam pojma, ali ja nisam za to, za vakcinu ne. Ne, ja mislim da treba ljudi da se vakcinišu ovako, bez para. Ne. Samo ko se vakcinisao, ako ne, nije slučajno. Da li biste se vakcinisali sada kada država nudi pomoć od 3000 dinara? Ne, ne bih. A šta mislite o tom potezu države da se tako lepo, poveća broj? To je stvarno super, dobro je. Znači, to je ekstra. Ja sam se vakcinisao već. A šta mislite o tom potezu države da se tako poveća broj vakcinisanih? Pametan potez, samo tako treba država da nastavi. Mi smo se vakcinisali među prvima, još 22. januara, revakcinisali 12. februara. A šta mislite o potezu države da se na ovaj način poveća broj vakcinisanih? Pa podržavamo. Podržavamo i ako bude trebala i treća vakcina, mi ćemo i treću da primimo. Znači, mi smo za. Pa nemam veze sa tim. Ako nudi, mi ćemo se vakcinisati i ovako i onako. Vakcinisala se jesam bez 3000 dinara. Već smo se vakcinisali. Da li biste se vakcinisali sada kada nam država nudi 3000 dinara? Ne. Republički krizni štab doneo je danas odluku da ugostiteljski objekti od petka 7. maja mogu da rade i u zatvorenom prostoru uz poštovanje svih epidemioloških mera, izjavio je epidemiolog dr. Branislav Tiodorović. On je objasnio da će ugostiteljski objekti od danas moći da rade i u zatvorenom prostoru pod uslovom da poštuju sve epidemiološke mere, da maksimalna popunjenost prostora bude samo 50%, da razdaljina između gostiju bude makar metar i po do dva i da ne bude muzike ni žive, ani sa razglasa. Jer kad je muzika sa razglasa, ona je obično glasna i ljudi su primorani da viču da bi se čuli, a onda su to sve faktori koji potpomažu širenju virusa, rekao je Tiodorović i najavio nove odluke kriznog štaba za sljedeću sedmicu.
A štab za vanredne situacije grada Zaječara priprema niz mera kojima će građanima kod kojih je prošlo više od 3 nedelje od revakcinacije na osnovu potvrde biti omogućeno da nesmetano prate javne događaje, pozorišne predstave, bioskopske projekcije, izložbe, koncerte i sportske priredbe. Na putu smo da ako se budemo odgovorno ponašali, uskoro počnemo normalno da živimo, a jedini način za to je da se svi vakcinišemo, naveo je gradonačelnik Zaječara Boško Ničić. Ničić podsjeća da je u Zaječaru svakodnevno bez ikakvog prijavljivanja omogućena imunizacija vakcinama Pfizer, Sputnik V i Sinopharm. Apoteke Adonis Zaječar. Veliki asortiman lekova, dijetetskih suplemenata, bebi opreme, kozmetike i čajeva. Izdavanje lekova na recept i na vojne recepte. Pomagala na nalog. Tim posvećenih profesionalaca je tu da vas posavetuje i odgovori na sva pitanja. Apoteka Adonis 6, Kotlujevac, preko puta Doma zdravlja. Apoteka Adonis 8, Hajduk Veljkova 16, kod Amana. Apoteke Adonis Zaječar. Autoškola Sanja ABC Hajduk Veljkova 7A preko puta Amana. Obuka vozača u Zaječaru za A1, A2, A i B kategoriju, a u Boru za B, C i CE kategoriju. Ponesi volju, dobit ćeš znanje i spremni smo za polaganje. Uvek je pravo vreme da se na obuku krene. Autoškola Sanja ABC za siguran put do dozvole. Telefoni 060 0444 042 i 063 8024 230. Dan pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu biće obeležen u nedelju 9. maja u Zaječaru. U ovim povodom u 11:30 biće organizovan prijem u salonu gradonačelnika za predstavnike ambasade Ruske federacije. Nakon prijema u čast palimo slobodiocima Zaječara u Drugom svetskom ratu, hrabrim borcima i vojnicima Crvene armije biće položeni venci na spomen kosturnicu tačno u podne. A Crveni krst Zaječar svake godine tradicionalno obeležava nedelju Crvenog krsta u periodu od 8. do 15. maja. U ponedeljak 10. maja saradnik Crvenog krsta Zaječar, difuzer i instruktor prve pomoći Predrag Kocić održat će predavanje posvećeno difuziji prvoj pomoći učenicima srednjih škola u Zaječaru. Predavanja su zakazana za sledeće termine: u 9 sati učenici medicinske škole, 10 sati tehničke, 11 sati ekonomsko-trgovinske i za 12 sati učenici gimnazije. A timočki cvetasti golub je veoma stara domaća rasa stvorena u istočnoj Srbiji i pored toga gotovo je nepoznata većini naših odgajivača jer nikada nije gajena izvan lokalnih granica. Ovi golubovi vode poreklo od turskog prevrtača i iako su nekada krasili nebo Timočke krajine, danas su prava retkost. Međutim, spoj izrazito sportskih i ukrasnih osobina čini ovu rasu jedinstvenom, a za njeno priznanje čak u Evropi izborila se grupa entuzijasta sa istoka Srbije. Sve svoje visokoletače Slaviša Božinović iz Zaječara pre nekoliko godina zamenio je za timočke cvetaše, autohtonu rasu golubova karakterističnu isključivo za ovo podneblje. Ova rasa nastala je u istočnoj Srbiji još u doba Turaka, ali je sa pojavom srpskih visokoletača gotovo istrebljena. To je golub koji je vrlo slabo rasprostranjen, znači ima ga svega desetak odgajivača i to u nekim manjim, da kažem, manjim nekom broju. Zašto je on nama bitan? Ja se šalim da je to u svetu golubarstva naša mangulica ili podolsko goveče ili neka druga ova životinja koja je autohtona, stvorena na ovim prostorima, na koju čovek skoro uopšte nije uticao ili nešto sasvim malo, znači, u njenom razvoju. Cvetaša danas nema mnogo, tek samo u nekoliko uzgajivačnica u Zaječaru, Boru, Negotinu i u manjem broju u Leskovcu. Iako postoji duže od 2 veka, ova rasa golubova je tek nedavno standardizovana i priznata od strane Evropske asocijacije. Njegovo predstavljanje u svetu počelo 2009. godine u Nitri,
On tad nije priznat, ali je prvi put predstavljen javnosti 2012. godine mislim, Leipzigu da je bio, tad je priznat kao rasa, a tek 2015. je dobio svoj broj u standardu i katalogu, znači, Evropske asocijacije odgivača sitnih životinja. Slaviša je entuzijasta i rodoljub koji smatra da bi ovu rasu valjalo očuvati, pa je na velikom zalaganju izuzetno zahvalan čoveku bez koga bi timočki cvetaš bio samo običan golub. Čovek koji je zaslužan za priznanje ove rase i što još uvek ovo postoji, što je to je moj veliki prijatelj Vukašin Vule Mijucić iz Negotina, koji je uložio svoje resurse, sve koje ima, znači svoje sredstva, išao je na te evropske izložbe, nosio je to goluba, mnogo je učinio, ne mnogo, nego on je učinio sve, znači ne bi bilo. Bilo bi ovo goluba, ali ne bi značio ništa, bio bi obična ptica. Slaviša će nastaviti da neguje sitnu živinu i čuva retke vrste za buduća pokoljenja. A timočkim cvetašom bi, kako tvrdi, trebalo svi da se ponosimo, pa kao lokal patriota smatra da zaslužuje da se jednog dana nađe i na grbu Zaječara. U Domu kulture u Gračanici u toku su završne probe Sofoklove drame Antigona u adaptaciji i režiji Nenada Todorovića, koja se radi u koprodukciji Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović u Zaječaru i Narodnog pozorišta Priština sa sedištem u Gračanici. Premijera predstave biće odigrana u subotu 8. maja od 19 sati u Domu kulture u Gračanici, a zaječarska premijera, kako se navodi, biće izvedena kada se za to stvore uslovi. U subotu od 17 časova na gradskom stadionu pod Kraljevicom igra se derbi sezone. Lider Timok 1919 sa optimizmom dočekuje drugoplasirani Budućnost iz Popovca, konkurenta za lidersku poziciju. Pobednik susreta odlučit će putnika u baraž na popunu prve lige. A fudbaleri Timoka plasirali su se i u finale Kupa Fudbalskog saveza Zaječarskog okruga, pošto su u sredu 5. maja savladali Radnički u Lubnici rezultatom 1:3. Zaječarci će se za trofej boriti sa Timočaninom iz Knjaževca, koji je bio uspešniji od OFK 019 na starom terenu Puteva na Kraljevici i slavio pobedu rezultatom 1:2. Finale Kupa biće odigrano u Sokobanji, a termin susreta timočkih superligaša biće naknadno saopšten. U subotu zahlađenje, od nedelje ponovo toplije, temperatura za vikend u blagom padu. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U toku noći zahlađenje i kiša, vetar u pojačanju i skretanju na severozapadni. U subotu svežije, ujutru i prepodne prestanak padavina i postepeno razvedravanje, a posle podne pretežno sunčano. Duvaće umeren jugozapadni vetar. Najniža temperatura od 4 do 8, najviša dnevna od 14 do 25 stepeni. U Zaječaru prvog dana vikenda delimično oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Najniža temperatura oko 4, najviša 19 stepeni. U nedelju ujutro hladno, mestimično sa slabim prizemnim mrazem, a zatim do srede sunčano i sve toplije. Sredinom naredne sedmice prolazno osveženje, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom i grmljavinom, a zatim ponovo pretežno sunčano i sve toplije. I pred sam kraj dnevnika jedno obaveštenje. Od nedelje 9. maja do ponedeljka 17. maja na državnom putu Paraćin-Zaječar kod tunela Grza, zbog radova na popravci i održavanju osvetljenja u tunelu, doći će do izmene režima saobraćaja u vremenu od 8 do 18 časova. Saobraćaj će se u pomenutom periodu odvijati jednom saobraćajnom trakom uz naizmenično propuštanje vozila, regulisano privremenom saobraćajnom signalizacijom i uz moguće kratkotrajne zastoje od 15 do 30 minuta. Bilo bi to sve za današnje izdanje Zaječarskog dnevnika. Hvala vam na pažnji, poverenju i provedite prijatan vikend uz naš program.